naplata parkinga u Brčkom, najavljivana za ovo ljeto, odgođena je iz proceduralnih razloga i čekaće odluku vlade Brčkog distrikta o prenosu prava raspolaganja putevima i parkinzima na javno preduzeće Putevi, kažu upravi preduzeća. Mi nemamo pravo da radimo i ubiramo prihode na nečemu što nam nije predato u vlasništvo. Znači, mi kao legalisti smatramo da ti parking prostori su u vlasništvu distrikta Brčko, a ne u javnog preduzeća Putevi. Onog momenta kad budemo imali zvaničnu odluku od vlade da možemo da to radimo, mi ćemo početi rad. U međuvremenu u preduzeću Putevi pripremaju unapređenje ove usluge u odnosu na inicijalni plan koji je izazvao dosta negodovanja građana, najviše zbog dosta visokih cijena parkiranja, ali i nejasnog statusa parkirališta ispred stambenih zgrada za stanare koji u njima stanuju ili nedovoljnog broja parking mjesta. Cjenovnik koji je Skupština distrikta usvojila će u najmanju ruku doživjeti izmjene i dopune. Neke kategorije nisu ni tretirane, a za neke možda je usvojena cijena visoka i mislim da je trebamo preispitati. Dosta zabune izazvale su i table sa uputstvima za plaćanje parkinga, koja su pojedini građani navikli na ovu vrstu usluge u drugim sredinama i slijedili, pa tako i uplatili novac putem SMS poruka. U javnom preduzeću Putevi objašnjavaju da je u pitanju bilo kratkotrajno testiranje sistema od strane mobilnih operatera i da su veoma brzo preduzeti koraci da se to ne ponavlja dok se sa naplatom ne počne. Možda jedan ili dva dana jeste bio problem da su ljudi možda posebno koji su, da kažem, gosti u našem gradu, slali te SMS poruke za plaćanje parkinga. Odmah po saznanju mi smo pravovremeno, znači, i odlučno reagovali i da ne bismo stvarali dalje zabunu, odlučili smo da prekrijemo table do konačnog puštanja u rad, a oni koji su platili, radi se ukupno o 430 maraka prikupljenog prihoda, svima njima taj novac je putem mobilnih operatera, istim putem, da tako kažem, samo unazad, vraćen na njihove račune. U javnom preduzeću nisu mogli da preciziraju kada bi naplata parkinga mogla da počne u Brčkom, napominjući da se radi o tehničkom pitanju koje je uz političku volju moguće riješiti vrlo brzo. Do tada, kažu, nastoje da pripreme prihvatljive modele naplate parkinga i urede ovu oblast, što su odavno učinile i daleko manje opštine i gradovi u okruženju.